Bacilo 60 poena za poluvreme. Sekvenca s kraja prvog poluvremena sve govori što se tiče ove utakmice. Ukradena lopta, polaganje Rakočevića, onda ukradena lopta i trojka Nelsona sa gotovo 9 metara. Već tada je manje više bilo rješeno pitanje pobjednika. Zvezda je odigrala skromno drugo poluvreme, ali to je bilo dovoljno za ovih konačnih 87-72. Dinamo Beograda je tako prekinuo seriju od tri uzastopna poraza koju je započeo Galatasaray, nastavila je i Gokea, a zaključio, eto, ispostavilo se Unix, iznose bukvalno Uroša Nikolića sa parketa Pionira. Zaista šteta koliko je pehova na ovom meču zadesilo MZT, prvo povreda Damjana Stojanovskog sredinom druge četvrtine i onda u samoj završnici najozbiljnija povreda je ona Uroša Nikolića. Na povredu se požalio i Todor Gečevski. Manje više drugo poluvreme je bilo odrađivanje posla. Jeste, ništa sad tu spektakularno se nije dešavalo na parketu Pionira. Rakočević je nastavio da gura do 25 poena i bio je ubedljivo najefikasniji igrač na ovoj utakmici. Dvocifren poentarski učinak imao je Raško Katić, onda je, misleći na završetak ovog paklenog januara za Crvenu zvezdu i utakmicu sa Unixom, i Vlada Vukojičić kombinovao sa minutažom, dao nešto veću priliku, recimo, Aleksandru Cvetkoviću, Branku Laziću, Luki Mitroviću. Na drugoj strani, najefikasniji u MZT-u, ostao je kapitan Todor Gečevski sa 12 poena, 11 je ubacio Đorđe Čekovski, a 10 poena je postigao Damjan Stojanovski. Jedino ovo nije kraj 19. kola ABA lige. Da, sutra naša standardna emisija u Ovruću, 19:30. Gost sutra će da bude Dejan Tomašević. Igra se kup u Srbiji, igra se kup u Španiji, pa ćemo imati zaista o čemu da razgovaramo. A sutra najveći derbi ovog kola, Radnički u Kragujevcu, dočekuje ekipu Partizana. Taj meč od 20:30. Toliko kada je ova utakmica iz Pionira u pitanju, poštovani gledaoci. Pozdravljam vas, Edin Nikole, vi budite uz program Arena Sporta i večeras, a posebno sutra, dakle, emisija u Obruču, nakon toga derbi Radnički Partizan. Prijetno večer.